2020. moramo reciklirati 50% ukupne količine otpada. Trenutnim konceptom spaljivanja otpada to neće biti izvedivo. Vi zagovarate spaljionicu, ali ne u Zagrebu, ali izvan Zagreba. Ne, dopustite. Pa spaljionica se mora napraviti u regiji. Zašto? Pa dopustite. A zašto je javna rasprava? Javna rasprava služi po pravljenju nekakvog dobrog plana. Pa, zašto upućujete plan za koji dobar, sami znate da imate kritike? Dobro, molim vas, to je prijedlog struke. Važno je naglasiti da postoji alternativa i da zapravo spaljionica otpada nije nigdje potreba. Uvođenjem takvog sustava 3R, znači smanjenje količina otpada, ponovna uporaba i recikliranje, isključuje se potreba za spaljivanjem otpada i uspostavlja se održiv sustav gospodarenja otpadom.